Najveće oluje praćene snijegom i jakim vjetrom u subotu su pogodile New York i Velika jezera. Mnogi su tokom Božića ostali zaglavljeni u domovima. Živim u području koje možete smatrati tipičnim američkim predgrađem. Ako možete zamisliti, ne mogu izaći 20 metara od ulaznih vrata. Hiljade na zapadu države New York su na više sati ostale bez struje. Spašavaju se pokrivačima i džemperima. Uprkos zvaničnoj zabrani vožnje, postoji bojazan da su se mnogi ipak nekud zaputili, misleći da je najgore prošlo, a ostali su zaglavljeni. Ovo bi bila najveća oluja u našoj istoriji. Stotine su zaglavljene u automobilima nakon pokušaja da voze u kasnim noćnim satima. No ovo jeste praznična sezona u Americi, period s najvećim gužvama u godini. Uprkos otkazivanju hiljada letova, pojedini su odlučili da dovrše svoja praznična putovanja. Naš aerodrom u Južnoj Dakoti zatvoren je, pa smo se odvezli do Omaha u Nebraski. Stigli na let i uputili se k DC-u. Let je odgođen i evo nas ovdje. Zimska oluja Elliot krenula je sa sjevera. Njene posljedice su niske temperature, pa će brojni gradovi od Pensilvanije do Floride imati najhladniji Božić u historiji. Iako naučnici kažu da je jedan vremenski fenomen teško pripisati klimatskim promjenama, SAD se suočava sa onim na što se godinama upozorava. Zagrijavanje sjevernog pola, orkanski vjetar u višim slojevima atmosfere, sve češći polarni zrak prema jugu i sve više ekstremnih vremenskih uvjeta. Shia Britanci, Al Jazeera, Washington.